da imamo besplatnu psihosocijalnu podršku ženama žrtvama nasilja, stipendiranje učitelja u jednoj od opština, kao i projekti za žrtve rodno zasnovanog nasilja i samohrane roditelje. Ali iz svih odgovora jasno se vidi da stvari principi rodne ravnopravnosti nisu jasni i da se negdje ne sagledavaju u odnosu na to ko je manje zastupljen pol i na koji način treba da tretiramo ovo pitanje. Kada je u pitanju rodno odgovorno budžetiranje, vjerovatno je negdje zaista pitanje koje i na nacionalnom nivou nije riješeno, a kako se gledavamo nije ni na lokalnom. 4 lokalne samouprave su istakle da imaju rodno odgovorno budžetiranje, odnosno da su njihovi budžeti donijeti u skladu sa principima rodno odgovornog budžetiranja. Međutim, u odnosu na aktivnosti i ono što se sprovodi, ne možemo uvidjeti da su tu uključeni baš svi principi rodno odgovornog budžetiranja, jer rodno odgovorno budžetiranje nije ako imamo podršku ženskom preduzetništvu iz godine u godinu, već zaista rodno odgovorno budžetiranje kroz sve stavke budžeta. Takođe, 7 lokalnih samouprava nema rodno odgovorno budžetiranje, niti to planiraju u nekom doglednom periodu. Djelimično to rade 3 lokalne samouprave, navodeći da su uglavnom njihovi zaposleni prošli određene programe rodno odgovornog budžetiranja, odnosno treninge, i da posjeduju neka znanja koja bi mogla da im posluže u kreiranju rodno odgovornog budžetiranja. I u 6 lokalnih samouprava budžet nije kreiran nikada u skladu sa rodno odgovornim budžetiranjem. Ono što se navodi u svim odgovorima jeste da se budžet implementira u granicama mogućeg, da se vrlo često donosi negdje pred kraj godine i da se rodno odgovorno budžetiranje uglavnom sastoji u dijelu gdje se opredjeljuju sredstva za žensko preduzetništvo, kao i u nekom dijelu transfera za sport. Većina lokalnih samouprava je navela da i ne imaju određeno znanje i da bi im u tom segmentu poslužile obuke za rodno odgovorno budžetiranje, odnosno da bi im negdje znanje koje je neophodno bilo potrebno kako bi mogli da implementiraju sve elemente rodno odgovornog budžetiranja. Posebne opštine, odnosno sekretarijati, planiraju neki određeni dio novca, ali ne navodeći na koji način će taj novac biti utrošen, već samo stoji za, recimo, rodnu ravnopravnost, toliko i toliko novca, ali tu nemamo odnos na koji način će taj novac biti utrošen i kako je prepoznato u stvari rodno odgovorno budžetiranje, odnosno na osnovu kojih analiza mi imamo presjek da su ta sredstva potrebna. Tako da, nažalost, rodno odgovorno budžetiranje nije zaživjelo u lokalnim politikama. Kako navode, promjena zahtjeva vrijeme. Nažalost, ni na državnom nivou još uvijek nemamo rodno odgovorni budžet, pa tako ni primjer rodno odgovornog budžetiranja koji bi poslužio negdje i lokalnim samoupravama, ali svakako da se kvalitetnija finansijska podjela mora očekivati. Sa svega navedenog, u okviru rezultata zaista je konstatovano negdje da na lokalnom nivou, uprkos određenim i zakonskim predispozicijama i postojanju određene legislative, nemamo povoljne uslove kada je u pitanju rodna ravnopravnost, odnosno da se njome ne bavimo na krajnje ozbiljan način, već onako usputno, po potrebi, kad nam negdje zatreba, odnosno kad se o tome priča, a ne uvijek i u skladu sa aktivnostima, mjerama, realizacijom na lokalnom nivou. Prije svega, dakle, primjetno je da nemamo ni znanje neophodno kako bismo mogli da uključimo principe rodne ravnopravnosti i samim tim da kreiramo određene mjere. Dakle, od 23 lokalne samouprave koje su odgovorile na naša pitanja, ne možemo biti zadovoljni stanjem na terenu, odnosno stanjem koje imamo u lokalnim samoupravama, obzirom da se većina njih bavi svim temama u okviru rodne ravnopravnosti, da se povezuju određene teme koje zaista su potpuno dva različita referata, naročito ako govorimo o rodnoj ravnopravnosti, dječjoj socijalnoj zaštiti i zdravstvenoj zaštiti, jer su to zaista referati koji iziskuju ogromne napore, rad, ali prije svega i praćenje stanja na terenu. Dakle, to su rezultati istraživanja
koje smo sproveli, ono je zaista ovako namjerno kratko jer su ovo 3 glavna pitanja o kojima treba da raspravljamo, pa tek onda da uđemo malo dublje u analizu šta u stvari lokalni akcioni planovi, ukoliko ih imamo za rodnu ravnopravnost, predviđaju i negdje je početna tačka da lokalne samouprave u stvari krenu u izmjenu svog rada, odnosno da dopunjuju svoj rad kako bi sve bilo na nekom adekvatnom nivou. Eto, toliko, ja bih otvorila svakako prostor za diskusiju u odnosu na rezultate i ako imamo predstavnike lokalnih samouprava, oni mogu iz svog ugla svakako reći na koji način oni vide ove rezultate i stanje koje imaju u okviru svoje opštine i svakako iz ugla drugih institucija. Hvala.